Hvala vama. A mi sada ponovo uključujemo našu ekipu sa terena. Bojana Čađanović ima spremnu narednu priču. Besplatna užina za djecu iz socijalno ugroženih porodica. Tema je narednog uključenja. Tako da je Škola za srednje stručno obrazovanje Sergej Stanić i Udruženje roditelji pokrenuli su inicijativu u obezbeđivanju užine za djecu koja dolaze iz socijalno ugroženih porodica. Naša sagovornica ovog jutra je profesorica u školi Gordana Deković, ona je ujedno i koordinatorka projekta. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što pratite naš rad. Šta djeca ove godine imaju na meniju? Ove godine mi smo imali novih 15 proizvoda na meniju. Trudimo se da tu ponudu konstantno obogatimo, tako da već od jutra kreću dva nova proizvoda. U saradnji sa Institutom za javno zdravlje smo se potrudili da užina bude izbalansirana i napravljena od nutritivno zdravih namirnica, da bi naša djeca dobijala najbolje. Tako da širok je negdje izbor i mislimo da će u budućnosti biti još bolje. Koliko djece će dobiti besplatan obrok? Škola Sergej Stanić kao društveno odgovorna ustanova i udruženje roditelji pokrenuo inicijativu, kao što ste sami rekli, da se obezbijedi užina za djecu koja dolaze iz socijalno ugroženih porodica. Sada u ovoj prvoj grupi je 50 djece dobilo besplatnu užinu i taj projekat krenuo je zapravo od 1. novembra i trajeće sve do kraja školske godine. Ovu inicijativu su odmah podržale kompanije Astoria Group i komercijalna banka AD Podgorica. Ovo je prilika da pozovemo i ostale kompanije koje su društveno odgovorne i koje žele da pomognu da se uključe u ovaj naš projekat, jer nečije malo je za ovu djecu mnogo. To su djeca koje su u stanju socijalne potrebe i zaista im treba pomoći. Ne samo kompanije, nego i škole. Svi mi pomalo možemo da pomognemo i da toj djeci bude bolje. Naglasila bih ovdje taj neki socijalni moment, jer užina je jako bitna da se djeca socijalizuju, da budu zajedno, da jedu istu užinu i da nekako svi budu isti, da među njima ne postoje razlike. Otkud ideje da pokrenete ovaj projekat i zašto nije počela već 1. septembra nego 1. novembra? Mi smo sa distribucijom užine počeli od 1. oktobra. U septembru smo negdje razvijali neku medijsku kampanju. Mi smo ove godine onako medijski jako krenuli u ovu priču, tako da negdje smo u tom domenu kasnili. Naravno, ova ideja nije od 1. novembra, nego još od ranije o tome razgovaramo. Samo je trebalo da se neke stvari prosto dese, da se te firme koje žele da učestvuju jave. Mi se nadamo da ove dvije firme neće biti jedine koje će učestvovati u ovoj našoj akciji, jer ovo je zaista jedna vrlo humana akcija i nadamo se da će u budućnosti biti još firme koje će željeti da se uključe. Kako je bilo interesovanje tih porodica i djece? Udruženje roditelji prati potrebe određenih porodica, tako da su nam oni negdje i sugerisali koje su to porodice koje su ugrožene, tako da smo sada u ovoj prvoj grupi obuhvatili te porodice, međutim ne sumnjamo da takve djece iz takvih porodica ima još i da bi negdje kasnije mogli i za njih da obezbijedimo besplatnu užinu. Za kraj ne možemo da ne pomenemo planove za naredni period? Da, kod nas uvijek nešto dešava i sada moram da najavim nešto jako lijepo. Mi smo organizovali likovni konkurs koji već teče nekoliko dana, 24. decembra u Delti. Ćemo organizovati priredbu gdje ćemo dodijeliti nagrade najboljim učesnicima ovog konkursa. Također bih naglasila da mi imamo Instagram stranicu i pozivamo da zaprate našu Instagram stranicu iz razloga što mi svakog mjeseca dodjeljujemo 5 besplatnih užina za one koji su naši najvjerniji pratioci. Tako da uvijek nešto radimo, trudimo se da animiramo i privučemo što veći broj korisnika koji, eto, moram naglasiti, svakodnevno raste, jer vraćamo polako povjerenje i djeca su sve više zainteresovana za šampionsku užinu. Hvala svima vam informacijama. Hvala i vama. Eden, toliko za ovo javljanje, a nakon 9 sati ide novo uključenje, idemo do Zavoda za transfuziju. Studio.